Tužna vest zadesila je srpsku sportsku porodicu zbog komplikacija tokom porođaja. Preminula je reprezentativka Srbije u streljaštvu, olimpijska učesnica i evropska prvakinja Bobana Momčilović-Veličković. Bobana se pre 20 dana porodila, međutim u međuvremenu je došlo do komplikacija i za sad nepoznatog razloga, zbog čega joj se stanje naglo pogoršalo, a lekari nisu uspjeli da joj spasu život. Višestruka evropska šampionka u streljaštvu Bobana Momčilović-Veličković preminula je posle kraće i teške bolesti u Beogradu u 31. godini. Bila je veliki borac, ali borbu za život je, nažalost, danas izgubila. Bobana Momčilović-Veličković je rođena 25. januara 1990. godine u Boru. Srljaštvom je počela da se bavi sa 9 godina u rodnom gradu i bila je članica kluba Bor 030. Prvu medalju na velikim međunarodnom takmičenju osvojila je 2007. godine, kada je na Evropskom prvenstvu u Deauvilleu izborila se za bronzanu vazdušnim pištoljem u juniorskoj konkurenciji. Vrlo brzo dokazala je veliki potencijal, pa je za seniorsku reprezentaciju debitovala još kao juniorka.